Direktor nove agencije za sprečavanje korupcije Sreten Radonjić poručio je da je za prvih nekoliko mjeseci rada ta agencija u potpunosti ispunila svoje obaveze. Radonjić je na kontrolnom saslušanju pred Skupštinskim odborom za antikorupciju poručio da je agencija spremna za praćenje izbora u oktobru. I dok u vlasti s istim oduševljenjem gledaju na rad agencije, iz opozicije tvrde da mjerljivih rezultata još nema. Ana Milačić. Od 1. januara, kada je počela sa radom, Agencija za sprječavanje korupcije ispunila je 100% obaveza predviđenih zakonom, tvrdi njen direktor. Imamo izvanredne rezultate rada. Radonjić se članovima odbora za antikorupciju pohvalio da je njegov organ uputio 102 zvanična mišljenja koja se odnose na sumnje o postojanju korupcije. Odmah su uslijedile 22 ostavke nakon naših mišljenja da javni funkcioneri obavljaju nespojive funkcije. Mislim da su to dobri rezultati. Nakon toga podneseno je 46 prekršajnih postupaka protiv javnih funkcionera zbog obavljanja nespojivih funkcija. Imovinske kartone je, kaže direktor agencije, dostavilo 93% državnih i oko 90% lokalnih funkcionera. Ipak, Zoran Miljanić iz Demosa nije baš zadovoljan rezultatima. Mjerljivih rezultata u borbi protiv korupcije nema. Miljanić je podsjetio na konkretne primjere korupcije na visokom nivou i višemilijonsku štetu u budvanskim aferama, a napomenuo je i da su agenciju od početka pratile brojne sumnje. Imali smo prilike u javnosti da čujemo i vidimo da je se tu radilo o nepotizmu, da se tu radilo o raznim vezama, prijateljskim, rođačkim i tako dalje, što ne uliva povjerenje u nažalost, u rad ove agencije, od samog starta. Ja znam o čemu vi govorite i ja sam ponosan na to prijateljstvo koje imam, sa kim imam i mislim da nije red na jednoj ovako ozbiljnom odboru gdje govorimo o korupciji, da vi mene tu nešto imputirate, neki nepotizam, da sam ja izabran putem nepotizma. To jednostavno nije tačno. Radonjić ističe da je zadovoljan kontrolom izbornog procesa u Tivtu. Iako su dobili 29 prigovora od Mansa, svi su odbijeni kao neosnovani. Niti je bilo značajno, niti je bilo tačno u potpunosti. Više su to bili prigovori radi prigovora. Miljanić je imao konkretno pitanje. Da li ste vi, gospodine Radoniću, čuli za aferu snimak? Ste upoznati sa aferom snimak? Zaista vaše političke priče, snimak i slične stvari, to mene može da interesuje, ne mora da interesuje, ili me interesuje u dijelu ako ima tu dodirnih tačaka sa korupcijom. Značajne rezultate u radu agencije prepoznaju poslanici DPS-a i socijaldemokrata. Podijeli bi, nadam se, mišljenje svih nas ovdje prisutnih da je impresivno ovo izlaganje. Ako se realizovane 100% sve aktivnosti iz nadležnosti agencija po zakonu o sprečavanju korupcije, to znači da ste, gospodine Radoniću, sasvim korektno ekipirani. Obrada Stanišića je zanimalo da li je agencija spremna za parlamentarne izbore u oktobru. Mislim da agencija je potpuno u mogućnosti spremna. Kako bi bila spremnija za borbu protiv korupcije, agenciji koja sada ima 43 zaposlena, odbor će dati punu podršku.